Uhapšeno sedmoro ljudi osumnjičenih da su privatizacijom oštetili državni budžet za više od milion evra. Hleb skuplji u proseku za 15%, nova cena hleba Sava 44 dinara. Misija MMF-a stiže u Beograd. Ministar Dinkić ne odustaje od odmrzavanja plata. Fudbaleri Partizana sa Anderlehtom igraju za prolaz u Ligu šampiona. Do kraja dana sunčano i sutra pretežno sunčano, temperatura do 33 stepena. Internet do 6 meseci za po 1 dinar. Open ADSL, Telekom Srbija. Internet do 6 meseci za po 1 dinar. Open ADSL, Telekom Srbija. Dobar dan, gledate vesti B92 u 1, ja sam Tanja Ljubisavljević. Policija je jutros na području Beograda, Smedereva i Subotice uhapsila sedmoro ljudi koji se sumnjiče da su oštetili državni budžet za više od milion evra, rekao je direktor policije Milorad Veljović. Uhapšeni se, kako je naveo, terete da su od 2006. do 2009. na osnovu falsifikovane dokumentacije i bez saglasnosti Agencije za privatizaciju otuđili oko 200 hektara obradivog zemljišta na području Smederevske Palanke. Uhapšeni su Vladan Ređić iz Smedereva, vlasnik preduzeća Ekolek, advokat iz Smedereva Radisav Stanojević, direktor zemljoradničke zadruge Azanja Radosav Jelić, Milorad Nenadović iz Selevaca, bivši direktor zemljoradničke zadruge Ratar, Tomislav Starčević iz Mladenovca, pravnik u katastru u Smederevskoj Palanci Miloš Paunović i vlasnik firme Voćar Promet Dejan Dinčić iz Smedereva. Hleb Beogradske pekarske industrije i Klasa od jutros je skuplji u proseku za 15%, potvrdio je direktor Beogradske pekarske industrije Nuri Šahid. On kaže da nisu imali kontakt sa vladom u vezi sa eventualnim dobijanjem brašna iz robnih rezervi, kako bi bar cena najprodavanijeg hleba Sava bila zadržana na starom nivou. Stara cena hleba Sava u prodavnicama je bila 38 dinara, a posle ovog poskupljenja verujem da će biti između 42 i 44 dinara. Razlog poskupljenja pekarskih proizvoda u proseku za 15% je rast cena žita u regionu za oko 15 do 20%, a samim tim i cene brašna. Misija Međunarodnog monetarnog fonda doputovaće danas u Beograd, gde će od četvrtka voditi razgovore sa predstavnicima vlade Srbije o petoj reviziji stand-by aranžmana. Do kraja ove nedelje misija MMF-a trebalo bi da obavi pripremne tehničke razgovore, dok će u ponedeljak 23. augusta početi i zvanični razgovori. Kako su ranije najavili predstavnici vlade Srbije i MMF-a, glavna tema razgovora trebalo bi da bude donošenje zakona o fiskalnoj odgovornosti. I pored toga što su i premijer Srbije, guverner Narodne banke i brojni ekonomisti ocenili da ne postoje uslovi za odmrzavanje plate i penzija još tokom ove godine, ministar ekonomije Mlađan Dinkić još jednom je ponovio da će sa tim predlogom izaći pred Međunarodni monetarni fond. Imajući u vidu da će minus biti 20 milijardi manje od planiranog, mi nećemo imati problem sa novcem. Ako smo isplatili 5.000 dinara zaposlenima koji imaju platu manju od 50.000, onda je ovo ekvivalentna mera za penzionere. Za odmrzavanje plata u oktobru bilo bi nam potrebno još 3 milijarde dinara, a 14 milijardi bi bilo raspoređeno za razne stimulativne programe privredi, infrastrukturi i poljoprivredi. Dinkić je dodao i da će tražiti 2 milijarde kroz rebalans budžeta da ide kao podsticaj Fijatu, jer se, kako je istakao, njihovi investicioni planovi zahuktavaju. Za drugog potpredsednika vlade Jovana Krkobabića pregovori sa MMF-om su već završeni. On je izjavio da su već okončani pregovori o visini penzija koje će prema njegovim rečima od sledeće godine biti usklađivane po istoj formuli i istom procentu kao i zarade u javnom sektoru.
Mi imamo već obezbeđene 2 milijarde dinara, međutim to je na ogromnu masu penzionera od 1.600.000 malo. Prema tome očekujem još nešto para da prikupimo i da obezbedimo rebalansom budžeta sredstva za stari dug penzionerima poljoprivrednog osiguranja. U zakonu o fiskalnoj odgovornosti, čiji će se detalji takođe dogovarati sa MMF-om, bit će postavljene tačne granice koliko Srbija sme da se zaduži i koliki minus sme da ima u budžetu. Međutim, zakon bi mogao da predvidi i specijalne okolnosti u kojima je moguće probiti precizirane limite. Tu se sad raspravlja da li da bude javni dug 40% bruto domaćeg proizvoda ili 45%. Tu onda može da se eventualno unese neka klauzula o nekim privremenim situacijama kad možda bude malo veći ili malo manji. Kad je reč o fiskalnom deficitu, ako se bude imitirala Evropska unija, onda će to tu biti negde do 3%. Premijer Mirko Cvetković ranije izjavio da je zakon o fiskalnoj odgovornosti već pripremljen, ali da će sa MMF-om biti pregovarano o njegovim detaljima. Dinar je danas ponovo ojačao prema evru i to za 13 para. Zvanični srednji kurs evra iznosi 104,55 dinara. Centralna banka juče nije intervenisala na deviznom tržištu. Ministar odbrane Dragan Šutanovac zahvalio je danas u Pekingu u razgovoru sa predsjednikom Svekineskog narodnog kongresa Wang Banguom za podršku Kine Srbiji u diplomatskim nastojanjima da očuva suverenitet i integritet na Kosovu i Metohiji. Šutanovac je posle sastanka sa prvim čovekom kineskog parlamenta rekao da činjenica da je delegaciju Ministarstva odbrane prilikom posete primio predsjednik Svenarodnog kineskog kongresa dovoljno govori o tome da u Kini postoji velika podrška Ministarstvu odbrane, ali i ukupna podrška Srbiji. Kina je danas veoma važan razvojni faktor u gotovo celom svetu i ubeđeni smo da će ova poseta doprineti da se i ekonomski potencijali koji postoje u Kini, a koji se polako realizuju u Srbiji, biti veći i da ćemo uspjeti da podignemo ekonomsku saradnju među Kine i Srbije i na taj način uposliti i Srbiju, a i omogućiti investitorima iz Kine da učestvuju u izgradnji Srbije. Opozicione partije na Kosovu zabrinute su što ni tri nedelje posle objavljivanja savetodavnog mišljenja Međunarodnog suda pravde nema novih priznanja kosovske nezavisnosti i kritikuju vlasti u Prištini zbog pogrešne politike lobiranja, piše Koha Ditore. Opozicija smatra da bi to moglo negativno da utiče na predstojuću debatu u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. A premijer Kosova Hašim Tači obavestio je pismom šefa Međunarodne civilne kancelarije da vlada Kosova neće dozvoliti posete srpskih zvaničnika Kosovu zbog političkih provokacija tokom njihovih ranijih dolazaka, prenosi prištinska štampa. Kako piše Koha Ditore, Tači je pismom obavestio visokog predstavnika Evropske unije na Kosovu, Pitera Fejta, da vlada Kosova neće dozvoliti posetu ministra za Kosovo u vladi Srbije Gorana Bogdanovića 19. avgusta i da se suspenduju i ostali zahtevi za posete. Odluka zvaničnika Prištine o obustavljanju posete predstavnika vlade Srbije usledila je posle reakcije javnosti i nezadovoljstva povodom prošlonedeljne posete srpskog ministra policije Ivice Dačića Kosovu, koja je bila najavljena kao verska. Dačić je u Gračanici, pozivajući se na rezoluciju 1244, rekao da je Srbija spremna da svojim osobljem pomogne u zaštiti manastira i drugih istorijskih građevina. Dve osobe su povređene u sudaru tri automobila koji se dogodio noćas nešto posle jednog časa na kružnom putu u Rakovici, izjavila je portparolka hitne pomoći Nada Macura. Ona je precizirala da je jedna osoba zadobila povredu glave, dok je druga osoba povredila vrat i prebačena je na VMA. A dva automobila su izgorela prošle noći u jednoj ulici u Leskovcu u požaru koji je najverovatnije istovremeno bio podmetnut ispod oba vozila, parkirana na udaljenosti od 30 metara. Kako se saznaje, vlasnik jednog automobila je komunalni inspektor grada Leskovca, a drugi se zvanično vodi na firmu Standard iz Leskovca. Policija sprovodi istragu. Svet. U udesu autobusa jutros na severu Filipina poginulo je 40 ljudi, saopštila je policija. Do jedne od najtežih saobraćajnih nesreća koja se u poslednje vreme dogodila u toj zemlji, došlo je kada se vozilo survalo sa planinskog autoputa u 30 metara dubok klanac, prenela je agencija AP.
Prema rečima kontrolora koji je preživeo nesreću, autobus se survao jer su otkazale kočnice prilikom pokušaja vozača da savlada krivinu, spuštajući se nizbrdo. Nesreću je preživelo 8 putnika, među njima i jedno 10-godišnje dete. A u eksploziji autobombe ispred jednog kafea na jugu Rusije povređene su najmanje 23 osobe, od kojih 3 teže. Bomba je eksplodirala tačno ispred kafića u centru Pjatigorska grada na Severnom Kavkazu, rekao je portparol Stavropoljske regionalne policije. Istražitelji ovaj incident smatraju terorističkim napadom. Snažna bomba ručne izrade eksplodirala je u ladi koja je stajala parkirana pored kafea. Među povređenima su mušterije i prolaznici. Svi su zbrinuti, a 3 osobe su u kritičnom stanju. Žena je ležala na zemlji, noga je bila slomljena iznad kolena, bilo je puno krvi. 2 muškarca zadobila su povrede očiju. Pozivamo sve koji žele da pomognu u stanicu za transfuziju krvi. Molimo vas, ponesite pasoš, vozačku dozvolu ili vojnu identifikaciju. Očekujemo vas. Potrebno je mnogo krvi. Napad je privukao pažnju Kremlja, a predsjednik Medvedev naredio Federalnoj službi bezbednosti i državnom tužilaštvu da učine sve da uhvate odgovorne za incident. U ovom trenutku stručnjaci za eksploziv istražuju celo područje, posle čega stupaju istražitelji. Upravo su stigli na mesto incidenta. U oblasti Severnog Kavkaza nasilje učestalo posle 2 separatistička rata u Čečeniji. Većinom su meta policijski zvaničnici, dok su neki napadi posljedica poslovnih sporova, navodi AP. Nekoliko sati pre ove eksplozije u bombaškom samoubilačkom napadu u Severnoj Osetiji ubijen je policajac, a ranjene su 2 osobe. U nastavku vesti ćete videti. Na Beogradskom Ušću večeras počinje 8. Beer Fest. Organizatori očekuju 800.000 posetilaca. U Guči se, osim provoda i dobre zabave, sklapaju i dobri poslovni dogovori. Bivši guverner Ilinojsa Rod Blagojević proglašen je krivim za laganje federalnih agenata, dok će suđenje po preostale 23 tačke optužnice, koje uključuju i korupciju, biti ponovljeno iz proceduralnih razloga. Američki savezni sud Blagojevića je proglasio krivim za laganje federalnih agenata kada je izjavio da nije znao poreklo novca koji je dolazio iz donacija, kao i da je strogo razdvajao političku kampanju od državničkih poslova. Za ovo krivično delo u Americi je predviđena zatvorska kazna od 5 godina. Tužilaštvo je najavilo da će tražiti novo suđenje za Blagojevića i njegovog brata Roberta. Novo saslušanje zakazano je za 26. avgust. Govorio sam istinu od samog početka. Ovo je pravi progon. Na policajce se svakodnevno puca na ulici. Deca zbog ugrožene bezbednosti ne mogu da se igraju u parkovima, a ovdje imamo tužioca koji želi da troši milione dolara poreskih obveznika kako bi me osudili, mene i moju porodicu. Želim da zahvalim poroti što su doneli pravednu odluku. Kineska ekonomija postala je druga privredna sila u svetu, premašivši obim japanske privrede. Prema najnovim podacima, u drugom kvartalu ove godine bruto nacionalni proizvod Kine dostigao je vrednost od 1.337 milijardi dolara u poređenju sa 1.288 milijardi koliko je ostvario Japan. Gledamo prilog Glasa Amerike. Iako su mnogi analitičari govorili da je samo pitanje dana kada će Kina zauzeti položaj druge ekonomske sile u svetu, koje je Japan zauzimao više od 4 decenije, brzina kojom je to postignuto iznenadila je mnoge u Tokiju. Znala sam da će taj dan da dođe, ali nisam verovala da će doći tako brzo. Neki ekonomisti smatraju da je Kina pomogla svetskoj privredi da izađe iz recesije. Ove godine Kina je već postala najveći svetski uvoznik automobila kao i najveći svetski potrošač energije. Louis Kaus, ekonomski savjetnik Svetske banke za Kinu, kaže: privredni rast Kine ima sve veći uticaj na privredu u drugim regionima sveta. To je delimično posljedica kineskog uvoza. Naprimjer, sirovina, tehnologije, krupne industrijske robe iz Nemačke, ali i još većeg uvoza sirovina iz zemalja kao što su Australija i Brazil i drugih privreda u usponu.
Taj dan su očekivali i stanovnici Pekinga. Međutim, Viktor Gao, direktor Kineskog nacionalnog udruženja za međunarodne studije, upozorava da ne treba zaključivati brzopleto na osnovu najnovijih podataka. Pre svega, bruto nacionalni proizvod je samo jedan faktor u ocjenjivanju privrede. Drugi je kvalitet tog proizvoda. Naprimjer, Kina jeste premašila japansku privredu, ali kada pogledate japansku ekonomiju, mi još mnogo toga treba da naučimo od Japana. Bez obzira na nagli uspon, kineski nacionalni dohodak po stanovniku je još uvek nizak i može da se poredi sa zemljama u razvoju kao što su Namibija i Turkmenistan. Mnogi stručnjaci očekuju da će taj dohodak zabeležiti rast uporedo sa rastom vrednosti kineske valute, za koju veliki broj ekonomista smatra da se veštački održava na niskom nivou. Ali Luis Kaus kaže da kineska snažna privreda doprinosi održavanju stabilnosti na uzdrmanom svetskom tržištu. Imali smo azijsku krizu, zatim nedavnu finansijsku krizu, ali ekspanzija kineske privrede ostala prilično snažna, pa smatram da to ljudima uliva poverenje. To ohrabruje firme da i dalje investiraju, ohrabruje ljude da i dalje kupuju i veruju u bolji život, odnosno u bolju budućnost. Iako je Kina već prevazišla Francusku, Britaniju i Nemačku, većina stručnjaka smatra da će biti potrebno još oko 20 godina pre nego što Kina bude stigla američku privredu. Sadašnji godišnji bruto nacionalni dohodak Sjedinjenih Država je oko 14.000 milijardi dolara, odnosno više nego desetostruko veći od kineskog. Na Beogradskom ušću večeras počinje 8. Beer Fest. Na festivalu koji će trajati do nedelje 22. avgusta nastupit će 40 izvođača. Ivan Ivačković iz Beogradske kulturne mreže, koji je producent festivala, rekao je gostujući u našim vestima da tradicionalno preovladavaju rock muzičari, ali da će festival zadovoljiti različite muzičke ukuse. Ove godine očekuje se poseta od oko 800.000 ljudi. Beer Fest je prošle godine imao 650.000 ljudi i time izrastao u najmasovniji festival u istočnoj Evropi u svakom slučaju, možda i u najmasovniji evropski festival. Nismo stigli da proverimo do kraja. Sudeći po atmosferi koja je napravljena pred ovogodišnji festival, sigurno je da će biti još više ljudi. Znači, očekujemo da se taj prošlogodišnji rekord obori. A što se tiče bezbednosti, tu je naravno urađeno sve što treba. U saradnji sa policijom imamo svoje obezbeđenje. Ušće je odličan prostor za to. Ušće je sjajan prostor da se organizuju veliki događaj. U Guči se, osim provoda i dobre zabave, sklapaju i dobri poslovni dogovori, kažu ljudi iz opšteg udruženja privrednika Lučani. Oni zbog toga godinama organizuju privrednu izložbu. A ove godine svoj štand ima i Ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva, na kome će do kraja sabora biti predstavljene podsticajne mere za razvoj ove strateške grane privrede Srbije. Da je sabor trubača u Guči mesto za dobar provod i zabavu već je dobro poznato. Međutim, ova manifestacija ima sve veći značaj i za poslovni svet. Već 6 godina opšte udruženje preduzetnika Lučana organizuje privrednu izložbu. Osim potencijala Dragačevskog kraja, predstavlja se i privreda Moravičkog okruga, a već 2 godine učestvuje i regionalna privredna komora Kraljeva. Zdravko Janjić, izvršni direktor udruženja lučanskih preduzetnika, kaže da je sabor trubača idealno mesto za poslovne dogovore. Ja mogu sad da vam nabrajam pojedine firme koje su u prvoj, drugoj ili trećoj godini izlagale na izložbi, koje su ugovorile toliko poslova, naravno iz naše opštine, pričamo o njima, koje su ugovorile toliko poslova da im je dovoljno za celu godinu. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede prepoznalo je sabor kao dobru priliku da se promoviše projekat jačanje kapaciteta za ruralni razvoj Srbije, kaže Mira Milinković, koordinatorka regionalnog centra u Čačku. I postoji 16 regionalnih centara i ove godine cilj nam je na 50. saboru trubača da prikažemo mere podrške Ministarstva poljoprivrede, ali takođe i da sve ostale regionalne centre upoznamo sa Dragačevom. A da je sabor trubača u Guči dobra prilika za zaradu, najbolje znaju svi oni koji u ovoj varošici prodaju sve i svašta. Interesuju se ljudi, dosta vožnja košta 150 dinara po čoveku. Očekujemo negde oko 600, samo da bude bolje, ali provod na prvo mesto. U svakom slučaju, poluvekovni jubilej srpske trube prilika je da se popuni deficit u kućnom budžetu, a svaka roba ima i svog kupca. Grenland gubi sve više leda i to zabrinjava naučnike.
Britanski naučnici kažu da se glečeri na Grenlandu tope brže nego što se očekivalo. Visoke temperature ovog leta dovele su do toga da se tamošnji ledeni pokrivač, koji čini 10% svetskih rezervi pijaće vode, samo prošlog meseca smanjio za više od 2,5 km. Gledamo prilog Glasa Amerike. Svakoga dana glečer Jakobshavn gubi 20 miliona tona leda. Istraživači na Univerzitetu Aberystwyth kažu da ipak nisu sigurni u to šta uzrokuje topljenje leda. Vodič Aslak Lau Rolfsen objašnjava zašto je to važno. The big issue is global warming. Veliko pitanje je da li je uzrok globalno zagrevanje. Deo naučnog značaja ovog mesta je u traganju za odgovorom da li je to glavni uzrok. Ali nema sumnje da se sve menja. Samo je pitanje da li te promene uzrokujemo mi ili su one deo ciklusa. Naučnici sa Univerziteta Swansea i Aberystwyth kažu da imaju dokaze da se glečeri tope brže od očekivanog. Jedan od razloga je to što brže topljenje njihove površine doprinosi topljenju i njihove unutrašnjosti. Vođa istraživačke ekipe, glaseolog Alun Hubbard, helikopterom obilazi merne stanice. Sada letimo duž ivice grenlandskog ledenog pokrivača, nešto severnije od arktičkog kruga, iznad ivičnih glečera. Hubbard kaže da se led za mesec dana smanjio za 4, a do kraja sezone će se smanjiti za 6 metara. Brzina topljenja je u ovom trenutku ekstremna. To merimo i instrumentima, ali pre dve nedelje smo tamo dalje poboli i jedan štap koji je od tada zbog topljenja izronio iz leda za 2,5 metra. Stanje jezgra glečera meri se tako što se ispod leda baca eksploziv, a zatim analiziraju rezultati. Ali Hubbard kaže da topljenju leda doprinosi i prašina iz vazduha koja pada na led i uzrokuje jače apsorbovanje sunčeve toplote. Ovde vidimo uticaj čestica prašine, čađi, industrijskog dima i izduvnih gasova koje donose vetrove. Pošto su tamnije od leda, one apsorbuju više sunčeve svetlosti, što stvara pozitivni feedback. Tako one praktično obuše rupe u ledenom pokrivaču. Pretprošle nedelje naučnici su primetili da se na severozapadu Grenlanda odlomio komad od oko 260 kvadratnih kilometara, najveći na Arktiku u poslednjih pola stoleća. Topljenje leda odgovorno je za 60% povećanja nivoa mora u svetu, dok ostatak otpada na ekspanziju vode kada se zagreva. U međuvremenu, period od januara do juna bio je najtopliji u poslednjih 150 godina. Meteorolozi kažu da je u tom periodu 17 zemalja zabeležilo rekordne temperature, više nego ikada pre. Većina naučnika smatra da su za to krivi ugljen dioksid i drugi takozvani gasovi staklene bašte, koje ispuštaju termoelektrane, motori sa unutrašnjim sagorevanjem i drugi industrijski i privatni izvori. Internet do 6 meseci za po 1 dinar. Open ADSL, Telekom Srbija. U Srbiji preko pola miliona ljudi gladuje. Kupovinom posebnog belog tanjira pomažete da se za svakog od njih obezbedi bar po jedan obrok. Pokažimo da nam je stalo. Hrana za sve. Samo u Ideja Super i Ideja Ekstra prodavnicama možete da kupite bele tanjire. Dobri ljudi imaju vremena. Ulepšajte dan sebi i drugima. Dajte krv. Internet do 6 meseci za po 1 dinar. Open ADSL, Telekom Srbija. Cije Fibula.
U standardnom derbinu Lige šampiona uz muziku i veliku zastavu koji su znak prepoznavanja takmičenja, fudbaleri Partizana pokušat će drugi put u istoriji kluba da postanu učesnici elitnog takmičenja. Prvak Belgije stigao je u Beograd kao favorit. Anderlecht ne spada u top klasu evropskog fudbala, ali dolazi iz lige koja je jača od srpske sa igračima nespornog kvaliteta i iskustva. Mi moramo i imamo obavezu da verujemo da možemo da prođemo. I budite uvereni da ćemo verovati i budite uvereni da ćemo igrati tako da pobedimo utakmicu i da prođemo dalje. Znači sigurno ćemo tako igrati. Da li ćemo proći, vidjet ćemo. Anderlecht je favorit, tu nema nikakve priče, ali pun stadion, Beograd, dovoljno je reći. Bez obzira sutra na sutrašnji protivnik koji je dosta jak i favorit u ovoj rundi, nadam se i imamo za cilj da pokušamo sve da se plasiramo u Ligu šampiona. Mislim da su i navijači Partizana i fudbalski klub Partizan to zaslužuje. Predstavnici Partizana su ulogu favorita dodelili gostima iz Brisela, koji sa mnogo poštovanja govore o srpskom prvaku. Trener Ariel Jakobs kao glavni cilj odredio je postizanje gola na stadionu u Humskoj. Partizan je na nivou Anderlehta. Obe ekipe žele da se plasiraju u Ligu šampiona. Šanse su 50-50. Mirno čekam meč. Ni među igračima nema nervoze. Bez obzira što su oni domaćini, naš cilj je da postignemo makar jedan gol u gostima. Gledao sam prethodne Partizanove utakmice i izdvojio bih 4-5 igrača beogradskog tima. Očekujem pun stadion, jer već je poznato kakvu atmosferu prave Partizanovi navijači i mislim da neće biti, što se tiče same utakmice, neće biti lako ni Partizanu ni nama. Možda smo mi blagi favoriti, ali to moramo da dokažemo i na samom terenu u obe utakmice. Utakmica Partizan Anderlecht igra se od 20:45. U istom terminu počinju dueli Basel Šerif, Braga Sevilla, Salzburg Hapoel Tel Aviv i Werder Sampdoria. U utorak je odigrano 5 mečeva četvrtog kola kvalifikacije za Ligu šampiona. Najveće iznenađenje priredila je slovačka Žilina pobedom u Pragu nad Spartom 2:0, u Bernu Young Boys Tottenham 3:2, u dva derbija Zenit Okser 1:0 i Dinamo Kijev Ajax 1:1. Rosenborg je u skandinavskom okršaju bio uspešniji od Kopenhagena 2:1. Srpska tenisarka Jelena Janković eliminisana je u drugom kolu turnira u Montrealu od češke kvalifikantkinje Ivete Benešove rezultatom 7-6, 6-3. Druga tenisarka sveta, koja je 2007. igrala finale Montreala, pružila je slabu partiju protiv 75. igračice na listi i poražena je posle sata i 37 minuta igre. Na Mastersu muškaraca u Cincinnatiju danas je na terenu u drugom kolu teniseriji Srbije. Novak Đoković igra sa Viktorom Trojickim. Košarkaška reprezentacija Srbije zadržala je maksimalan učinak u pripremnim utakmicama pred šampionat sveta u Turskoj. Drugi put u poslednje tri dana Srbije savladala Sloveniju. Za razliku od duela u Mariboru, kada je srpski nacionalni tim ubedljivo triumfovao, meč u prvom kolu Akropolis Kupa u Atini imao je dramatičnu završnicu. Slovenija je na poluvremenu vodila 51-38 i do samog kraja imala je prednost. U drugom poluvremenu Srbija je preokretom stigla do triumfa 82-81. Odlučujuće poene postigao je Novica Veličković, najefikasniji igrač u našem timu sa 21 poenom. Krstić je postigao 17, Tepić i Teodosić po 11. Srbija ima 8 pobjeda u isto toliko mečeva na pripremama i u sredu od 18 časova igra protiv Kanade. Prema poslednjim merenjima, temperatura vazduha u Novom Sadu je 25, u Beogradu 26, Nišu 30 stepeni. Sledi prognoza vremena. Gledanje vremenske prognoze omogućila vam je Fešta. U većem delu Evrope oblačno sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Pretežno sunčano biće na Apeninskom, Balkanskom i severu Skandinavskog poluostrava. Maksimalna temperatura kreteće se od 18 do 23 na zapadu i od 31 do 40 stepeni na jugu kontinenta. Na Balkanu pretežno sunčano. Maksimalna dnevna temperatura kreteće se od 28 do 32, a na jugu poluostrava i do 40 stepeni. U Srbiji pretežno sunčano. Duvaće slab vetar promenljivog pravca. Minimalna temperatura od 14 do 20, a maksimalna dnevna od 26 do 31 stepen.
U Beogradu pretežno sunčano, uz slab vetar promenljivog pravca. Minimalna temperatura 18, a maksimalna dnevna 28 stepeni. Narednih dana očekujemo pretežno sunčano i toplo vreme. Samo u subotu umereno oblačno sa lokalnim pljuskovima. Sponzor vremenske prognoze Fešta. Da pogledamo još jednom najvažnije vesti. Uhapšeno sedmoro ljudi osumnjičenih da su privatizacijom oštetili državni budžet za više od milion evra. Hleb skuplji u proseku za 15%. Nova cena hleba Sava 44 dinara. Misija MMF-a stiže u Beograd. Ministar Dinkić ne odustaje od odmrzavanja plata. Toliko u ovom izdanju vesti. Ostanite uz B92. Doviđenje.